Crvena zvezda traži napadača. Novi pokušaj je u Moskvi, sada je izbor Marko Rakonjac, špic koji je pre samo 6 mjeseci otišao iz Čukaričkog u Lokomotivu. Šampion Srbije želi da dovede napadača na pozajmicu, uz mogućnost otkupa sljedećeg leta, čeka se odgovor iz Rusije. Rakonjac je bio sjajan u prvoj polovini prethodne sezone. Posla odlaska Jovanovića u Makabi iz Tel Aviva dobio je priliku u Čukaričkom i sjajno iskoristio. Bio je efikasan i Lokomotiva je platila 2,5 miliona evra za crnogorskog napadača. Period adaptacije u Rusiji bio je težak. Retko je dobijao šansu da pokaže šta može, još nije postigao gol, Lokomotiva je tokom prvog dela sezone imala čak 4 trenera. Sada se čeka rasplet oko 22-godišnjeg napadača. Vrlo brzo trebalo bi da se zna da li se vraća u Beograd, ovog puta u redove Crvene zvezde. Branjiv šut, gol po znako i put, ja